četiri gola u svim takmičenjima, tri u šampionatu Srbije. Đorđe Ivanović, Sisoko. Rogan. Za sada nema nedozvoljene pozicije. Đorđe Ivanović, Čukarički u prvom konkretnom napadu. Ivanović, velika je to bila prilika. Na isteku prvog, na ulazu u drugi minut, u šansi se našao Luka Adžić. Odličan napad futbolera Čukarički koji išao za Čukarički. Dosić je takođe tu, ali sudeći po zaletu, Adžić će najverovatnije probati. Adžić, stativa, prilika za Čukarički. Ivanović blokira to, Pazar, Miladinović, Miladinović, ništa. Auk, šta je Čukarički propustio u ovom četvrtom minutu? Dve prilike iz kojih su gosti iz Beograda mogli do 1-0. Adžić je odlično izveo slobodan udarac konstrukcije. Golman Belić. Adžić ne bi trebalo da je ofsajd. Evo prilike za Čukarički. Adžić, šansa velika. Spoljni deo mreže. Spoljni deo mreže pogađa Adžić u 12. minutu. Neće pa neće. Sve dobro rade futboleri Čukaričkog u ovoj prvoj trećini igre prvog poluvremena, ali Nikić, prilazi mu Rogan. 3-3 imamo u onoj zoni. Da vidimo šta će da uradi Đorđe Ivanović. Miladinović ostavlja lepo. Ivanović, šansa. Ivanović. Posle svega gol out, 35. minut. Napad Čukaričkog u kojem je već svesno prepušta posed protivniku da bi dočekao prostor i da iz tranzicije zaprati tamo Mirković, odlazi visoko i Ho u ovoj akciji, ne izgleda ovo loše, Ho ka Kneževiću, opet je vrlo dobro postavljen Tošić. Udarac iz prve, pored stative, 39. minut, ajde da kažemo da je ovo bilo nešto najkonkretnije što su... Adem Ljajić, da vidimo, Ljajić preko gola. Drugi put je pokušao Adem Ljajić u ovom prvom poluvremenu u odnosu na onaj prošli. Tu u blizini i Nemanja Tošić, kako god, 0-0 je i to će biti konačan rezultat prvog poluvremena. Čukarički imao jaku inicijativu u prvih 15 minuta i kada u tom intervalu nisu stigli. Da vidimo mogu li malo da ubrzaju igru futboleri Novog Pazara, ali Vranješ je iskoristio ono sumino nesnalaženje. Ivanović, Miladinović, Docić će šutirati i brani to Mirković. Na isteku 60. minuta videli smo pokušaj kapitena Čukaričkog Marka Docića u okvir gola Mirkovića. Na drugoj strani Adešina, napada Novi Pazar, spolji deo mreže. Spoljni deo mreže pogađa tamo Adešina. Vrlo brzo su domaći odgovorili nakon one akcije. Čirjak. Karaklajić. Ho. Karaklajić. Suma. Obradović. Suma. Šansa. Suma. Suma. Odbranio je to Belić. 65. minut, Sejduba Suma, šansa za Novi Pazar, evo da vidimo. Rogan, dobra ideja Rogana, Cvetković će probati, Cvetković, prilika za Čukarički. 69. minut, vrlo dobar pas iz dubine koji je stigao od Viktora Rogana. Sada je ono izbacivanje lopte van terena ipak bolja opcija. Čirjak, Suma, Ho, Adešina, napada ga Sisoko, Suma, dobar potez, Karaklajić šutira. 71. minut, još jedna šansa u kojoj su se našli futboleri, noviti, ali pozitivno i u svemu je što još ima dovoljno vremena za fudbal. Stanković gubi loptu, Suma, Suma, šansa, Suma, velika prilika, Suma, Suma! Stativa Obradovića, tamo vodi Novi Pazar. Od 81. minuta, 1-0 je na gradskom stadionu. Marko Obradović je sve dobro ispratio, mada saigrači tamo
Čestitaju Sumi, čini mi se. Obradović je taj koji je postigao gol. Stanković, lako izgubljena lopta. Jeftino primljen gol Čukaričkog. Suma, jedan drugi lažnjak. Dribla tamo Mirkovića. Na kraju Obradović. Vranješ je tu bio u blizini. Kolu Mozarbet, Superlige Srbije. 7 godina i 2 meseca posle pobede koju je Novom Pazaru na ovom stadionu.